Na Pravnom fakultetu Univerziteta Džemal Bijedić održalo se debatno takmičenje na više tema, dok se sutra održava finalna pod nazivom Otići iz BiH ili ostati u BiH. Na takmičenje se prijavilo 13 debatnih grupa, što čini ukupno 40 debatanata koji učestvuju. Predsjednik asocijacije studenata Pravnog fakulteta Mirza Lalić nam je rekao kako na ovaj način promovišu fakultet kao i sam univerzitet, te ide srednjoškolcima na neki način pomažu u odabiru studija. Dakle, debatno takmičenje se održava danas i sutra. Sutra je finalna debata koja će s ciljem zadržavanja mladih ljudi u Bosni i Hercegovini, vraćanja vjeru i nadu mladim ljudima da ostanu u Bosni i Hercegovini, da budu progresivan, aktivan dio društva koji će biti nosioci nekih integrativnih procesa u budućnosti. Ističe kako je ovo projekat koji se po prvi put implementira, te je najavio da će u budućnosti biti još mnogo ovakvih. Debatovalo se na više tema kao što su ulazak Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, istospolni brakovi, legalizacija kanabisa, a glavna koja se održava sutra jeste odlazak mladih iz Bosne i Hercegovine. Dekanica fakulteta nam je kazala kako je ovo super prilika za studente da razviju svoje vještine, kao i to da svoje znanje praktično primijene. Na takmičenje je zaista fina prilika da se studenti razviju svoje retoričke sposobnosti, usmeno prezentiranje, timski rad, da steknu nova znanja i vještine. I svakom slučaju najvažnije je da se međusobno druže i to je dobra prilika za promociju fakulteta i naravno Univerziteta Džemal Bijedić. Za najbolje debatante i ekipe su osigurane novčane nagrade kao i diplome te certifikati za sve učesnike. Radi se o projektu koji studentima pruža priliku da se iskažu. Također žele da putem ove debate apeliraju na mlade da ostanu u Bosni i Hercegovini, što i jeste tema sutrašnje finalne debate koja je planirana da se održi u prostorijama Pravnog fakulteta simbolično u 5 do 12.